U nekoliko regiona Rusije vrše se pretresi u ćelijama verske sekte Nova generacija, koja je krivičnom zakoniku prepoznata kao nepoželjna i koja podržava puk Azov, prenosi izvor agencije RIA Novosti. U okviru krivičnog postupka vrše se pretresi u ćelijama radikalne verske sekte Nova generacija, koja podržava nacionalni bataljon Azov, navodi se u saopštenju. Sagovornik agencije je precizirao da se pretresi odvijaju u Čeljabinku, Moskvi, Krasnodaru, Sočiju, Kemerovu, Novosibirsku, a krivični predmet se odnosi na aktivnosti strane nevladine organizacije koja je priznata kao nepoželjna na teritoriji Rusije. Vrhovni sud Rusije 2. avgusta proglasio ukrajinski puk Azov terorističkom organizacijom i zabranio njegovo delovanje na teritoriji države. Sada će svi borci ovog nacionalnog bataljona moći da se gone kao pripadnici terorističke organizacije, a preti im kazna do 20 godina zatvora.